Najbolje u Europi i treće na svetu. Ovako je slobodnu zonu Pirot rangirao FDI magazin. Ovim je Pirotska slobodna zona u samom vrhu porodice evropskih slobodnih zona, što je veliko priznanje i obaveza, kaže direktor zone Dragan Kostić. Zona nudi investitorima niz atraktivnih podsticaja i podstiče otvaranje novih radnih mesta. Ministar financija Siniša Mali izjavio je da je ovo ogroman uspeh i potvrda da je Srbija postala atraktivna investiciona destinacija. Prema njegovim rečima, u periodu od 2012. do 2017. godine u slobodnoj zoni Pirot je realizovano investiciono ulaganje u iznosu od skoro 387 miliona evra, a broj proizvodnih investitora u zoni je porastao za 22% od 2016. do 2017. godine. Očito da naš napredak u svim elementima koje ocenjuje Financial Times nas je stavio u tu poziciju. Šta nas izdvaja od drugih slobodnih zona? Izdvaja nas to što imamo servise koje pružamo našim korisnicima. Znači, mi ne nudimo njima samo režim slobodne zone, što i jeste najvažnije, ali nudimo i jedan set servisa koji oni inače bi morali da rade sa nekim drugim. Oni se samo bave svojim glavnim poslom, core biznisom, a sve ostalo iz oblasti servisa, usluga, mi radimo za njih. Tako na jednom mestu oni mogu da dobiju objedinjene pogodnosti koje daje zakon o slobodnim zonama, pogodnosti grada Pirota koje su veoma značajne, svi porezi u Pirotu su nula, to jest oslobođeni od poreza svi oni koji grade i eksploatišu objekte u granicama slobodne zone. Povodom proglašenja slobodne zone Pirot za najbolju u Evropi i treću na svetu, gradonačelnik Pirota Vladan Vasić nedavno je izjavio da je to potvrda dobrog rada Pirotske zone. Investitori u zoni uživaju odličnu podršku za izvoz robe, nudi investitorima dodatne podsticaje i finansijske podsticaje po najvišim standardima. Veoma me raduje to da je Ministarstvo financija pozdravilo ovu nagradu koju smo mi dobili. Verujem da ćemo moći s njima razgovarati o tome kao Udruženje slobodnih zona pri Privrednoj komori Srbije, o tome da uvedemo i dodatne olakšice u granicama slobodne zone. Naprimjer, Makedonija ima da je porez na dobit privrednih društava u okviru slobodnih zona nula, to jest ne plaća se porez na dobit. Mi bismo voljeli, bili bi i atraktivnije ukoliko bismo i mi mogli to da dobijemo, a to i nije tako neki veliki izdatak, zato što ako neko zbog te mere dođe u granice slobodne zone, on tek treba da napravi objekat, da zaposli ljude, da počne da pravi dobit, a onda bi mu se reklo ne treba da plaćaš dobit. Slobodna zona Pirot je dobila i nagradu za povezanost sa transportnim koridorima, razvoj novih tehnologija i pogodnostima za korisnike kao i unapređenje infrastrukture. Prepoznata je i dobra povezanost slobodne zone Pirot sa panevropskim koridorom 10 koji povezuje Beograd sa Sofijom i Turskom, Italijom i Grčkom. Slobodnu zonu Pirot osim proširenja prostora očekuje i izgradnja logističkog centra i stvaranje pogodnih uslova za dolazak novih investitora.